7. april, dan oslobođenja Gračanice u Drugom svjetskom ratu, obilježen je u odnosu na ranije godine drugačije nizom svečarsko-edukativnih aktivnosti. U kabinetu načelnika općine upriličen je prijem za učesnike NORA sa područja općine Gračanica. Trenutno na području općine žive 23 učesnika NORA. Na prijemu su se borci zahvalili lokalnim vlastima na pomoći koju im pruža i naporima koje čine u obnavljanju i zaštiti spomenika iz Drugog svjetskog rata. U povodu 7. aprila položeno je cvijeće na centralno spomen obilježje šehidima, poginulim borcima i civilnim žrtvama rata, spomen kosturnicu žrtava iz Drugog svjetskog rata i spomen bistu Josipa Broza Tita. Na javnoj tribini o tome kako i zašto obilježavati 7. april kao važan datum iz prošlosti Gračanice govorili su docent dr. Omer Hamzić, Ibrahim Nurikić i Edin Šaković. Na ovoj tribini su iznesene brojne kontraverze i do sada nepoznate činjenice iz vremena oslobađanja Gračanice u Drugom svjetskom ratu, te je naglašeno da se ovo vrijeme mora osloboditi naglašene ideologizacije i posmatrati svih aspekata i dobrog i lošeg što je ono donijelo. Moraju se naučno obraditi sve činjenice iz tog vremena. A obilježavanje 7. aprila upotpunio je Bosanski kulturni centar izložbom starih gramofonskih ploča. Brojni posjetioci bili su u prilici da vide danas potpuno zaboravljene gramofonske ploče i uživaju u muzici tog vremena koju su puštali tadašnji popularni gračanički disc-jokeji Fikret Ćurić i Ibrahim Čajić Klipi. O izložbi je govorio direktor Bosanskog kulturnog centra Nedžad Peljto. Izložbu je otvorio Nusret Helić, načelnik općine.